tuga. Veliku pažnju svih prisutnih privukla je Marija Šerifović, koja je došla da oda počast svom kolegi i dragom prijatelju. Na novo groblje je došla Đeva, dugogodišnja prijateljica Goca Božinovska, zavijena u crno. Mira Kostić nije mogla da izdrži, pa je zaplakala i zajecala kada je ušla u kapelu i izjavila saočešće njegovim ćerkama. Na groblju se pojavio i Hasan Dudić. Pevačica Aleksandra Prijović, njen suprug Filip Živojinović kao i Dragan Brajović Braja također su stigli na groblje nešto pre 14 časova sa ogromnim buketom cveća. Džev, dugogodišnji prijatelj i kolega Boban Rajović također se pojavio na novom groblju kao i članovi Magla benda. U kapeli pored Dževog tela potresena je scena. Njegova ćerka, bivša supruga Zec, to je nepomično i nemo. Skrhkani tugom i bolom primaju saočešća mnogobrojnih prijatelja. Džev, dugogodišnji prijatelj i kolega Acko Nezirović, također stigao ispred kapele. Na groblje su prvo stigli muzičari koji će Džeja ispratiti na večni počinak, što je i bila njegova posljednja želja. Da upute posljednje s Bogom legendarnom Džeju, došli su i Dragan Kojić-Keba, Stevan Anđelković, kao i mladi glumci Ivana Dudić i Stefan Radonjić. Brojne kolege još se okupljaju ispred kapele. Vesna i Zlata nisu mogle da suzdrže suze na sahrani svog velikog prijatelja i dugogodišnjeg kolege. Na groblje su došli Radiša Trajković, Đani, Zlata Petrović, Toma Black Panthers i Vanessa Šokšić. Marija je bila potpuno slomljena, zavijena u crno, jedva je hodala od tuge i bola, pridržavali su je majka i prijatelje. Na novom groblju su se potom pojavili Dževi, najdraži njegove ćerke Marijana, bivša supruga Nada, ali zet Adil Maksutović. Prvi je na sahranu svog kuma stigao Zoran Jagodić Rule, koji je doneo veliki buket cveća. Danas će na novom groblju u Beogradu se održati sahrana Džegora Madonovskom, koji je preminuo u nedjelju 6. decembra.